Resorno ministarstvo i ove je godine posebnu pažnju posvetilo mlađoj populaciji, djeci školskog uzrasta, u cilju motivisanja većeg broja djece i mladih za bavljenje sportom. To je rezultiralo povećanjem finansijskih sredstava u odnosu na 2023. godinu za 30.000 konvertibilnih maraka. Kada su u pitanju nagrade i stipendije, prošle godine smo imali 110.000 konvertibilnih maraka, ove godine smo povećali za 30, odnosno 140.000 konvertibilnih maraka. Mi smo danas evo imali preskonferenciju, danas je vlada osvojila školske sportske stipendije u iznosu od 40.000, blizu 40.000 konvertibilnih maraka, na što smo posebno ponosni jer te rezultate zaista treba i na adekvatan način i prezentovati. Izuzev znatnog povećanja sredstava u 2024. godini došlo je i do povećanja broja sportista, učenika i njihovih nastavnika koji su ostvarili pravo na stipendiju. Sa radom završila i komisija za stipendije i nagrade, te će konačna, odnosno ne konačna, preliminarna rang lista već biti objavljena naredne sedmice, gdje ćemo podržati i sa ostalih negdje oko 102.000 konvertibilnih maraka i ostale prispjele zahtjeve. Ono što mogu kazati jeste da smo otprilike imali negdje oko 90 zahtjeva, odnosno aplikacija na naš javni poziv kada su u pitanju stipendije i nagrade. Pored toga što smo dodijelili 211 stipendija za školske sportske rezultate, jednokratne stipendije. U 2024. godini, za razliku od prošle, učenici i nastavnici koji su postigli rezultate na federalnom takmičenju za srednje škole, odnosno koji su ostvarili prvo mjesto na federalnom takmičenju, ministarstvo je utvrdilo iznose stipendija. Za učenike koji pohađaju srednju školu i njihove trenere stipendija iznosi 300 konvertibilnih maraka. Za učenike koji pohađaju osnovnu školu i njihove trenere stipendija je 250 konvertibilnih maraka.